Bosansko-hercegovački reprezentativci u fudbalu Asmir Begović, Muhamed Bešić, Haris Medunjanin i Ermin Pičakčić zajedno sa selektorom Mehmedom Baždarevićem posjetili su prodajno-servisni centar Hyundai u Sarajevu. S obzirom da je Hyundai jedan od sponzora naše reprezentacije, ova posjeta ne čudi, a istu je pratio ogroman broj novinara. Osim njih, reprezentativni objekat Hyundai-a na Šipu ispunilo je nekoliko desetina dječaka iz fudbalske škole Walter, koji su od svojih fudbalskih uzora dobili autograme. No, s obzirom da se reprezentativci ne sreću svaki dan, autograme su tražili i stariji. Zanimljivo je da je ljubimac fudbalske publike u našoj zemlji, igrač Evertona Muhamed Bešić, u jednom momentu sjeo iza upravljača novog Hyundai-a i20. Sudeći po reakciji, automobil mu se svidio. Podsjećamo da je Hyundai na globalnom nivou svoju povezanost sa fudbalom, FIFA-om i UEFA-om započeo još davne 99. godine, a prvo veliko takmičenje pod njihovim pokroviteljstvom bilo je svjetsko prvenstvo u Koreji i Japanu 2002. Sa druge strane, Hyundai Auto BiH je prošle godine u centru Sarajeva organizovao Hyundai Fan Park na kojem su se gledale utakmice svjetskog prvenstva, a u septembru je potpisan i dvogodišnji sponzorski ugovor sa Fudbalskim savezom Bosne i Hercegovine.